istraživanje se zapravo odnosi na bazu podataka nekih ranijih istraživanja koje su rađene 2011. i 12. Dakle, oni sada u današnjoj trenutku nisu sproveli adekvatne istraživanja koja bi dokazala da li pivarska bušotina utiče na okolne vode objekte, odnosno gradske česme. Dakle, čak i pri tim ranijim istraživanjima 2011. oni nisu napravili adekvatno, kako struka nalaže, sa merenjem piezo pritisaka, nivoa, uticaja. Ova današnja studija koju sam ja imao na uvid je nekih desetak strana gde stoje samo parametri njihovog bunara, dakle da te česme nisu ni analizirane, a kamoli uticaja. Evo da objasnim ukratko vašim gledalcima. Znači, naslov studije je uticaj bunara na česme. Pritom su odradili samo parametre vezane za bunar i to dosta selektivno prikazane netačne parametre po mom mišljenju, a nisu uradili čak nikakve parametre za česme. Tako da nikako nisu mogli da analiziraju uticaj bunara na česme, odnosno celog izvorišta, kakav su sami sebi kao temu zadali. Tako da to je to. Napomenuo bih da je ovo ipak prvi korak koji su rekli u daljim istražnim radnjama i saglasni su da nastave dalje istraživanja, pa eventualno i da dokažu ovu temu koju su sami sebi zadali, a današnjom preskonferencijom smo imali uvid da nisu dokazali.